Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić poručuje danas prilikom obilaska kopnene zone bezbednosti da je Srbija spremna da reaguje na svaki bezbednosti izazov, a vojnicima i policajcima da je Srbiji mir važniji od svega i da s obzirom na situaciju nikada nije previše bezbednosti i obučenosti. Zaista smo spremni i to treba reći svima. Svako ko se usudi da izazove bilo kakvu neprijatnu situaciju u Srbiji može da računa na otpor cele Srbije. I ovo jedinstvo vojske i policije to i pokazuje, poručuje Nikolić koji je obišao bazu Jug i objekat vojske Srbije Ševatske livade. Ministar trgovine, turizma i telekomunikacije Rasim Ljajić najavio je danas da će na sljedećoj sednici vladi biti predloženo da ukine vize za 10 zemalja, čime će se nastaviti proces vizne liberalizacije koja je u velikoj meri doprinjela povećanju broja stranih turista. Ministar je najavio i da je formirana radna grupa koja radi na viznoj liberalizaciji jer postoje još neke zemlje gdje bi vize mogle ili da budu ukinute ili da vizni režim bude olakšan. Prema njegovim rečima, u prve 4 mjeseca ove godine, pored rasta stranih, zabeležen je i rast broja domaćih turista prvi put posle 2010. godine. Danas je u Staroj Pazovi održano zasedanje lokalnog parlamenta. Skupština opštine Stara Pazova prihvatila je danas program poslovanja i finansijski plan javnog preduzeća Toplana Stara Pazova za ovu godinu, zatim rebalanse finansijskih planova za ovu godinu mesnih zajednica Golubinci, Stari Novi Banovci i Krnješevci, kao i rebalanse finansijskih planova Crvenog krsta, turističke organizacije i predškolskih ustanova Poletarac i Radost. Usvojen je i plan generalne regulacije Belegiša, zatim izmjene i dopune plana detaljne regulacije dela bloka 20 u Novoj Pazovi i plan detaljne regulacije područja Bajir u Starim Banovcima. Usvojena su i rješenja na osnovu kojih je dr. Aleksandar Omerović imenovan za direktora Doma zdravlja, dr. Jovan Jovanović Zmaj i Jovica Gagrica za direktora čistoće sa četvorogodišnjim mandatom. Odbornik Socijalističke partije Srbije Slobodan Popović u okviru odborničkih pitanja apelovao je na opštinsku vlast da oživi aktivnosti na produženju linije BG voza do Nove Pazove. Pinkijeva ulica u Novoj Pazovi od izvođenja radova na kanalizacionoj mreži u velikom problemu. Asfalt je propao i ima dosta udarnih rupa, čije krpljenje je danas počelo. Da bi se izvršila kompletna rekonstrukcija ove ulice, potrebno je uraditi ceo blok 9 u Novoj Pazovi. Objasnio je prilikom obilaska radova na terenu direktor Direkcije za izgradnju Nedeljko Kovačević. Kada počnu radovi na izgradnji kanalizacione mreže na teritoriji opštine, u Novoj Pazovi će se prvo raditi upravo u bloku 9, kada će se sanirati i ostale ulice kojima je sanacija neophodna. Svi kupci prirodnog gasa koji imaju pravo na javno snabdevanje u ovoj godini, a snabdevač im je javno preduzeće Srbija Gas, od danas će imati niže cene, što je rezultat kvartalnog kretanja cena derivata nafte na berzi i kursa dolara. Saopšteno je i Srbija Gas. Kako je navedeno, Savet Agencije za energetiku Republike Srbije na sednici od 28. maja dao je saglasnost na ovu odluku i ista će biti objavljena u službenom glasniku Republike Srbije. Starije dečije grupe Kuda mladosti i Okuda Sveti Sava iz Nove Pazove osvojile su zlatne plakete na muzičkom festivalu Dece Vojvodine. Obe grupe, Kuda Branko Radičević iz Stare Pazove, osvojile su srebrne plakete, kao i starija grupa Slovačkog kulturno-umetničkog društva Janko Čmelik iz Stare Pazove, dok je mlađa grupa ovog društva osvojila bronzanu plaketu. Muzički festival Dece Vojvodine održan je juče u Bačkoj Topoli. Ukupno je nastupalo 37 ansambala. Opština Stara Pazova nastavlja sa investicijama u infrastrukturu sportskih objekata. Kako bi klubovi imali što bolje uslove za rad, kako su ovih dana završeni radovi na pokrivanju tribina na igralištu fudbalskog kluba Hajduk 1925 pod Dunavac u Belegišu i time su gledaoci dobili potpuni komfor za praćenje utakmica. Velibor Katić, načelnik odeljenja za sport i omladinu opštine Stara Pazova, ističe da je to samo jedna u nizu investicija na sportskim objektima u opštini. On je najavio da se na ovome neće stati jer će se i dalje raditi dok svi klubovi opštini ne dobiju prave uslove za rad. A također istakao da su ove sezone klubovi sve to isplatili odličnim igrama i rezultatima u ligama u kojima se takmiče.
Fudbaleri Dunava pobedili su u Starim Banovcima u 29. kolu Srpske lige područje Vojvodina Dinamo iz Pančeva sa 2:0, a Radnički je u Novoj Pazovi savladao PIK Prigrevicu iz Odžaka sa 3:0. U 29. kolu Novosadsko-Sremske lige u Staroj Pazovi u opštinskom derbiju Jedinstvo je pobedilo Sremac iz Vojke sa 4:2, a Mladinac iz Novih Banovaca je poražen od Borca u Novom Sadu sa 2:1. U 29. kolu Sremske lige Hajduk 1925 Podunavac je u Belegišu pobedio Radnički iz Iriga sa 6:0, a Jadran je u Golubincima savladao Budućnost iz Talaša Noćajskog sa 3:2. Sloga iz Krnješevaca je u 29. kolu druge Sremske lige kao gost poražena od OFK Brestača sa 3:1. A vreme sutra, pretežno sunčano i toplo, duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura oko 14, a maksimalna dnevna oko 28 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.